Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin zatražio je danas od nadležnih državnih organa da raspišu izbore za teritorijalnu autonomiju Sandžaka na osnovu referenduma koji je održan 1991. godine. Ugljanin je pozvao vlasti Srbije i Evropske unije da ozbiljno uvaže ovu činjenicu o referendumu i da pristupe reviziji akcionog plana za poglavlja 23, 24 i manjinskog akcionog plana. Ugljanin traži da se akcionim planom za poglavlje 23, 24 jasno utvrde datum za raspisivanje izbora za organe Sandžaka. Da akcionim planom za poglavlje 23, 24 jasno utvrde datum raspisivanja izbora za organe Sandžaka. Znači, Srbija i Evropska unija da zajedno utvrde datum jasno i definišu jasan datum za raspisivanje izbora za organe Sandžaka. Dva. Datum za uspostavljanje evropskih snaga bezbednosti u Sandžaku i uspostavljanje evropskih pravosudnih organa u Sandžaku. 3. Datum za povlačenje srpske policije, srpske vojske, srpskih tajnih službi sa teritorije Sandžaka. 4. Datum povlačenja srpskih pravosudnih organa iz Sandžaka i sve to u skladu sa odlukama mirovne konferencije o bivšoj Jugoslaviji u Hagu. Ugljanin tvrdi da Bošnjaci u državi gdje se institucije nazivaju srpska vojska i srpska policija predstavljaju strano telo. Već punih 27 godina srpski državni organi na teritoriji Srbije ponašaju se u skladu sa znanjem, sa strukom i sa obrazovanjem. I srpski policija i vojske i pravosudni organi. Na teritoriji Sandžaka i policija, srpska policija i srpska vojska i srpske tajne službe i srpski zaposleni činovnici u stručnim službama u SUP-u ponašaju se monstrumski, neprijateljski prema Bošnjacima i civilnom stanovništvu uopšte. Kao činjenice i potvrdu za te tvrdnje, on je naveo da su srpske snage izvršili nekoliko masovnih zločina, a to su otmice i ubijanja civila u Štrpcima, granatiranje Kukurovića od strane Užičkog korpusa, kao i ubistvo Fahrudina Skarepa u Tutinu. Bilo je svirepo ubistvo, hladnokrvno ubistvo, brutalno ubistvo jednog mladića, gde onaj ubica u mraku, u šumi gdje nema osvjetljenja, koji je izjavio šta uradih, ubih dijete. A drugi njegov kolega kaže, ne, ranju se u ruku. Sve su znali. Došli su da ubiju to dijete i da zastraše bošnjački narod. Ovo što se zove srpska policija i srpska pravosuđe u Novom Pazaru, u Sandžaku, bez obzira koje oni bili vere, nacije ili političkog opredeljenja. Oni su srpski pijuni. Predsjednik BNV Sulejman Ugljanin ne može da ugrozi bezbednost građana i stabilnost u zemlji, poručila je danas državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Biljana Popović-Ivković povodom zahteva koje je Ugljanin danas izneo u javnost. Građani Srbije ne treba da brinu zato što Sulejman Ugljanin ne može da ugrozi stabilnost naše države i bezbednost naših građana. To Srbija svakako neće dozvoliti, niti njemu, niti bilo kome drugom, rekla je Popović Ivković za Tanjug. Ugljanin je danas zatražio od nadležnih državnih organa da raspišu izbore za teritorijalnu autonomiju Sandžaka te povlačenje srpske policije, vojske i tajnih službi, kao i srpskih pravosudnih organa iz te oblasti. Danas je u Novom Pazaru u gradskoj upravi održana sednica Saveta za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Novog Pazara za izvorne i poverene poslove. Na današnjem savetu bila je reč o dnevnoj tački reda koja se odnosila na potpisivanje sporazuma o saradnji sa nevladinom organizacijom Fond 10
istakla je predsjednica Saveta za rodnu ravnopravnost Banina Muderizović. Savet za rodnu ravnopravnost je potpisao ovaj sporazum i tim sporazumom mi se obavezujemo, odnosno cilj nam je da pomognemo našim građankama i građanima, pre svega građankama, jer je reč o, o promociji ženskog tradicionalnog stvaralaštva i cilj nam je znači da građankama i građankama pre svega na neki način pomognemo da se osmele da uđe u neki posao koji će im doneti i profit. Međutim, postoji drugi cilj, a to je promovisanje kulturne tradicije našeg grada, a mi dobro znamo da je naš grad bogat kulturnom tradicijom. Ovim sporazumom, a i uopšte radom Saveta za rodnu ravnopravnost, lokalna samouprava je pokazala građankama i građanima da je definisala svoj odnos prema pitanju rodne ravnopravnosti i da su to vrednosti za koje se zalažemo. Na ovoj sednici prisustvovali su saradnici gradske uprave kao i predstavnici nevladinih organizacija. Potpredsjednik Vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić učestvovao je na regionalnoj konferenciji Izazovna Evropska unija koja je 2. i 3. novembra održana u Budvi. Ljajić je učestvovao na panelu 4 godine berlinskog procesa na kome su pored njega govorili premijer Crne Gore Duško Marković, predsjednik Saveta ministara BiH Denis Zvizdić, premijer Makedonije Zoran Zaev i potpredsjednica vlade Albanije Senida Mesi. Ako bi trebalo da ocenim protekle 4 godine ovog procesa bez obzira na fenomenalne namere, jer je ovo čak jedna od 70 regionalnih inicijativa koja je na najbolji način pogodila u probleme, prioritete i potrebe svih zemalja regiona, problemi ipak postoje, pre svega na polju putne infrastrukture, kazao je Ljajić. Od 7 projekata koji su u Trstu usvojeni, prihvaćeni, od 13 projekata koji su prethodne 2 godine, pravo da vam kažem, ja ne znam da li kilometar puta, volio bi taj put da vidim da je počeo da se gradi ili bilo šta od svega onoga što je već definisano. Prema tome je odlična namera. Sve je dobro koncipirano, ali realizacija prilično tanka. Ako bi trgovački to, kao ministar trgovine, mogao da definišem, veliki promet, mala zarada. Prema tome, i o sve ovo o čemu mi govorimo, imaće smisla ukoliko ljudi vide konkretne pomake ka tome. I naša potreba za regionom nije izraz niti ljubavi, nije izraz niti sad, ne znam, nostalgije za nekom bivšom državom, već jednostavno puka potreba i matematika govori o tome da smo mi upućeni stvarno jedni na druge. 65% našeg izvoza, uvoza, spoljnotrgovinske razmjene ostvaruje se sa zemljama Evropske unije. 12% sa zemljama regiona. Više izvozimo u Bosnu i Hercegovinu nego u Sjedinjene Države, Kinu i Rusiju zajedno. U Malu Crnu Goru. Dakle, mi više izvozimo 3 puta nego što izvozimo u Sjedinjene Američke Države. Duplo više izvozimo nego što izvozimo u Rusiju. I prvo moramo da uklonimo političke barijere u našoj javnosti, u našim društvima. Prvo to moramo da definišemo, sve barijere, da ekonomska saradnja sa bilo kojom zemljom ne znači apsolutno ćete izgubiti neke političke poene na izborima koji, hvala Bogu, na Balkanu ima svake godine. Ako mi te barijere ne uklanjamo, onda će kriminalci i švercari sami da uklanjaju. Kad dođu s kamionima na graničnim prelazima, dogovore se sa carinicima, oni će to rešiti vrlo, vrlo, vrlo jednostavno. Ali onda će korupcija, kriminal da cvetaju. Dakle, 20 van carinskih barijera su identifikovali 2 komore, ja to moram da zahvalim komorama iz Srbije i Kosova, koje su najviše radile da se napravi neki pomak. Dakle, čas jedni drugima, čas ovi drugi to uzvrate. I bez obzira na političku osjetljivost, nerešen status i odnose između Beograda i Prištine, ekonomija mora da funkcioniše, privreda mora da funkcioniše, trgovina mora da funkcioniše. Ja mislim da je to interes apsolutno svi. Ako to definišemo, ako to uradimo, ja mislim da smo mi napravili veliki iskorak. CEFTA, mi sad govorimo o zajedničkom ekonomskom prostoru, idealna stvar. Mi smo čak pokrenuli, ako se sećate, inicijativa o Carinskoj uniji, očekujući da bar CEFTA profunkcioniše u onom kapacitetu koji bi trebalo.
i ostaje protokol 5 o olakšavanju trgovine, ali od toga nema ništa. Mi smo potpisali, ali se to u praktičnom životu ne dešava. Naš put u Evropu će biti duži nego što smo mi mislili. On je već sad duži. Ja mislim da je bolja bilo kakva Evropska unija i sa jednom brzinom i sa pet brzina i rovita Evropska unija i slaba Evropska unija nego da ostanemo čardak i nebo i na zemlji. I to ničiji interes nije. I ja verujem to nije ničiji interes. Ali dok ne stignemo tamo, i ja ne mislim da je berlinski proces zamjena za to, apsolutno, niti jedna regionalna inicijativa, već ono što je, mislim da je gospodin Marković rekao, olakšanje tom procesu. A da bi olakšali taj proces i naš put ka Evropi vodi preko naših suseda. Ne može drugačije. Na marginama konferencije u Budvi Ljajić je imao bilateralne sastanke sa pomenutom Senidijom Messi i potpredsjednikom makedonske vlade Kočom Anđuševim. Berlinski proces održava se svake godine od 2014. a ove je poseban akcenat stavljen na jačanje ekonomskog povezivanja na Zapadnom Balkanu. Jeseni likovni salon, koji će okupiti 35 umetnika iz Novog Pazara, Rožaja, Sjenice, Raške i Tutina, bit će otvoren večeras u galeriji Multimedijalnog centra u Novom Pazaru. Nagrada za najbolje umetničko delo prema odluci tročlanog žirija bit će dodeljena akademskom slikaru Halku Haliloviću, istakla je urednica Multimedijalnog centra Amra Jejna. Ova izložba je sama po sebi raznovrsna i veoma je teško govoriti uopšteno o izložbi, jer je 35 različitih poetika, različitih stilova, različitih medija izražavanja, ali mogu slobodno reći da je vrlo kvalitetna i sveobuhvatna i da je svojevrstan presek onog što trenutno likovni umetnici rade i njihovog recentnog stvaralaštva, tako da je korisno kako i za ljubitelje likovne umetnosti, tako i za mlađu populaciju tipa učenika iz osnovnih i srednjih škola i studenta. Zainteresovani za umetničko delo salona, aktuelne poetike kao i radove ovih umetnika mogu posjetiti ovaj centar. Izložba će biti otvorena u 19:30. Oštećena dionica puta prema selu Dolovo i tekako je otežavala kretanje kako pješaka, tako i vozila ovim putnim pravcem, a oštećenje je nakon posljednjih padavina još više bilo vidljivo. Trenutnim radovima koje izvodimo na ovom dijelu mislim da ćemo uspjeti da riješimo problem i olakšamo komunikaciju, kaže nadzorni organ opštinske uprave Samir Bakić. Tokom izvođenja radova na ovom putu ništa nije ukazivalo na to da može na ovom mjestu doći do nekog sleganja i do pojave ovakvog klizišta. Evo i nakon tog pojave tog klizišta mi smo dolazili sa nekim stručnjacima za te oblasti. To je onako baš nije bilo mjesta na koje bi to moglo se desiti. Međutim, evo desilo se. Nemaju ni neke podzemne vode, niti bilo šta. Mi smo dobili tad neku preporuku od nekih ljudi da pretpostavimo to da prezimi i određene još kiše koje bi pale da ako, ukoliko bi to i dalje krenulo od ideja, da bi se video razlog zbog čega se to dešava. I evo, prošlo je skoro godinu dana. Mi smo imali još nekoliko tih kiša, ali nešto međutim da neko uzrok same ove pojave, da nismo mogli ništa konkretnije da dobijemo. Obzirom da se dolazi već i ova zima i da je na ovom mjestu dosta sužen bio put i da je dosta bilo opasno za meštane ovih sela i za radnike škola i dece koji ovdje svakodnevno putuju, mi smo morali da pristupimo rešavanju na bilo koji način ovog problema. Obzirom da kao što vidite ovdje u dužini od nekih preko 50 metara, možda preko 20-30 metara visine, neki potporni zid ili nešto ozbiljnije što bi bilo definitivno možda i trajno rješenje, mi nismo imali sredstva da bi to mogli da odradimo, tako da smo u dogovoru krenuli sad sa ovom realizacijom. Kao što vidite da proširimo ovaj deo puta na ovoj tamo strani, da bacimo tog materijala ovdje nekoliko hiljada kubika koliko će trebati, i da kako zemlje, kao što vidite, sa koji to kamena, i da pokušamo to da stabilizujemo. Mi ćemo, ako Boga sad kažemo, ovo odraditi, imat ćemo ovu zimu koja dolazi, imat ćemo možda i tamo i vidit ćemo kako se ovo ponaša, da li će to biti stabilizovano ili će se eventualno još nakon toga morati neki radovi odraditi, ali eto, kao što vidite, već je taj deo polako dolazi u neku ozbiljniju situaciju, mi ćemo to sanirati i vidit ćemo dalje kako će se to ponašati. Nadam se da ćemo ovim rešiti ovaj problem i da ako Bog da nećemo imati ovaj.
U okviru programa rekonstrukcije vodovodne mreže u Tutinu u toku su radovi u ulici 3. Sandžačke brigade. Dotrajale cijevi bit će zamijenjene novom vodovodnom mrežom u dužini od 300 metara. U skladu sa planom rada javnog komunalnog preduzeća Gradac, danas smo započeli s radom u ulici 3. Sandžačkoj brigadi, gde se vrši zamjena podsvikovane cijevi koje su probušene i imamo veliko oticanje vode. Ujedno se ugrađuju nove polietilenske cijevi od zadovoljavajućeg prečnika i kompletna ulica 3. Sandžačka će biti snabdana kvalitetnom vodom u budućnosti. Dužina cijevi koja će se instalirati u ulici 3. Sandžačkoj je oko 300 metara sa određenim brojem šahti koje će moći zatvarati i vršiti prekid vode sa datim situacijama kada to bude bilo potrebno. Da li ima još ulica gde treba cijevi zamijeniti? Pa u skladu sa planom koji je dat javno komunalno preduzeće, postoji još nekoliko ulica, sve zavisnosti od vremenskih uslova koje ćemo, vremenskih uslova koje dozvole, ćemo odraditi. Sljedeći planom rada je predviđena ulica Mešić i Limovića koja će se isto odraditi i zamijeniti azbestne cijevi u toj ulici i produžiti mrežu za 100 metara i snabditi kompletno ulicu Mešić i Limovića sa novim cijevima polietilenskim prečnika FI63. Zamjenom cijevi građani koji ovdje žive dobit će mnogo kvalitetniju vodu nego što su imali, a kvarovi će biti rijeđi. Košarkaši Novog Pazara u utakmici 5. kola druge lige gostovaće u Zrenjaninu ekipi Proleter Naftagasa. Ovaj susret nosi i epitet derbija kola, obzirom da jedni i drugi samo bod zaostaju za vodećom Slobodom iz Užica. Trener Novog Pazara Marko Dimitrijević očekuje težak i neizvestan duel protiv popularnih naftaša. Znate kako, Proleter je najiskusnija ekipa u ligi, imaju 5 igrača koji su igrali zavidnu ulogu u KLS ligi, čak i u Super ligi Srbije, znači to su Burić, Lalić, Subotić i Božović. Atanacković je povređen jer je imao problema sa rukom, ali to je dovoljan motiv za nas da se spremimo za tu utakmicu uskoro. Znači nemamo mnogo vremena za pripremu, ali za ova 2 dana ćemo se potruditi da se pripremimo što bolje. Mislim da ćemo ići dan ranije tamo pošto je dug put. Utakmica između Proleter Naftagasa i Novog Pazara igra se u nedjelju od 19:00 u Zrenjaninu. Beloplavi će biti jači za Mihajla Todorovića koji ima 22 godine i igra na centarskoj poziciji. On je u Novi Pazar stigao iz beogradskog Dinamika. Rukometaši Novog Pazara u utakmici 6. kola gostuju u Topoli pred posljednjem Karađorđu na tabeli Super B lige Istok Zapad. Timu Gorana Veselinovića pripada uloga velikog favorita jer su trenutno na drugoj poziciji sa 8 bodova, samo 2 manje od lidera Vranja. Duel Karađorđe Novi Pazar na rasporedu je u nedjelju od 18 sati. Posle šok poraza od Fenjeraša u Pirotu, fudbaleri Novog Pazara će pokušati da se rehabilituju protiv Novosadskog Proletera koji je izuzetno ozbiljan i kvalitetan tim. Dakle, meč koji je u najavi neizvestan i u kome domaćin nema drugog izbora sem pobede. Utakmica Novi Pazar Proleter igra se u okviru 12. kola prve lige u nedjelju od 13:30 na gradskom stadionu. U Novom Pazaru sutra će biti delimično oblačno vreme bez padavina. Vetar će biti umerenog intenziteta dok će vlažnost vazduha iznositi 72%. Jutarnja temperatura bit će 3, dok će najviša dnevna iznositi 13 stepeni. Tokom vikenda doći će do promjene vremena i do postepenog povećanja temperature i do 15 stepeni Celzijusove skale. Slično vrijeme očekuje se i u ostalim krajevima Srbije, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Nagle promjene utiču na hronične bolesnike, a posebno na asmatičare. Biometeorološke reakcije javljaju se u vidu pospanosti, neraspoloženja i glavobolje. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatna pažnja.